أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, neka salavat selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji vole Allahovu riječ. Draga braćo i sestre, selamun alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. U prošlom džuzu vidjeli smo ko su oni koji su istinski vjernici, ko su oni koji su polovični, sezonski i kako postupaju jedni i drugi. Oni koji stalno poste, koji stalno tobe dolaze, oni ne pravdaju sebe, niti svoj ego. Svjesni su dobro šta ego radi od ljudi. Istovremeno ne umišljavaju se sa svojim imanom, sa svojom vjerom, sa svojom snagom imana. I neće da kaže, meni šeitan ne može ništa. Jel? Razlaka se, nemojte nikad reći za nešto, to i to ja neću raditi. Jer šeitan onda napusti sve poslove i samo radi da to uradiš. A gledaj, on, ko poslanik, Jusuf alejhi selam, šta je rekao tomu ajetu, Allah zna njega, Allahu moj, ako me ti ne oslobodiš ove spletke njihove, ja ću posrnuti za njima. Allah akbar. Momčina poput Jusufa a.s. ne nameće se za položaj. Ovo je jako bitno. A se nameće, ja to trebam biti. To sam ja najzaslužniji da dobijem to i to. Već se on specijalizira u daru kojeg mu je Allah dao, poslije će ga sazvat. Prate te ljudi dok ti radiš, dok ideš u školu, dok se ponašaš. Svi te prate, ne skire se. Tvoje ponašanje te zove. Tvoja iskrenost sa svima zove te. To je posao, tebe zove. I onda, kad se specijaliziraš u daru kojeg ti je Allah dao, onda postaje ti dom, kuća, gdje god da se nađeš. Svi te zovu, svi te očekuju, svi se raduju. 54. I vladar reče, dovedite mi ga, uzijet ću ga u svoju svitu. A što? Čekaj, što? Pa zašto je raja priča, on u zatvoru dole čovječe pomaže, čisti, radi, djeluje, pomaže, olakšava, da ispriče problem svoj, daj da čujem. U zatvoru, sa zatvornicima. I odmah priča pukva, ha? Onda tamo priča dolazi. E, ima nakav Jusuf dole u zatvoru, on. Čak snove zna da tumači. Znaš ono? Dar kojeg ti imaš. Sam ti se tu stabilizuj, tu postani čvrst, siguran, a ne polovično pristupanje vjeri i znanju i djelovanju, a ne studiranje samo radi plate, ko što većina studira. A što, šta kažeš dalje? I pošto porazgovara s njim, rečemo. Šta mu je rekao? Ti ćeš od danas kod nas uticajan i pouzdan biti. Aman, video, u zatvoru bio na jednom ministar financija postaje Allah. Gdje ste vidjeli stvarno iz zatvora da neko ode da bude ministar, a? Allah. Jede da je teško. Zato što je razlog odlaska u zatvor drugačiji. Allah. A, na nepravedan način se ga u zatvor strpali. A subhanallah. I se kaže, kad ti tako postupaš, kaže Allah, onda smo dali Jusufu i svakom onom ko slijedi poslanike, sve pa i Jusufa, dali smo mu da se šeta po dunjaluku, da bude kosmopolita. Allah. Da mu je svugde njegova kuća. Hajde. I tako mi Jusufu dado smo vlast u zemlji. Boravio je ondje gdje je htio. Milost svoju mi dajemo onome kome hoćemo i ne dopuštamo da propadne nagrada onima koji dobra djela čini. Dobre, slušaj. Skoro sam zabilježio ovaj stih jedan. Ide ovako. Pošto inače čovjek zovu ga mikrokosmos u filozofiji, psijela mikrokosmos. Na svijet u malom. Ček. Kosmos se obraća mikrokosmosu. Mi smo, odnosno, ja sam otvoren za kosmopolite. Lako. A znate u onoj suri tamo kad Allah kaže, eto mi pokazujemo Ibrahimu prostranstva nebesa i zemlje.
Nebo kaže, otvoren sam, kosmos kaže, otvoren sam za kosmopolite. A? Onaj ko svakom želi dobro, naravno, on inače negira svaku vrstu poroka i sve ono što remeti drugog. On je uvijek protiv toga, makar to bilo i on, njegova poroca. U misiji, zanimljiva je ovo misija, a? Oslobađati ljude od okova i robovanja modernog u 21. vijeku. Dozvoljene su taktike posebne u realizaciji kad je u pitanju taj projekat. To su na izgled smicalice, a nisu smicalice. Ove svjesne vama smicalice. Nego ovdje neke taktike koje se koristi što da bi što lakše ostvario da što brzo očiste one koji treba da se očiste od prljavog života i prljavog načina pristupa drugom. Jednostavno, cilj je sloboda, ali da se vrate Allahu. Cilj je da dođu sebi. 62. A Jusuf reče momcima svojim. Čuj šta im rekao sve. Stavite njihove stvari u tovare njihove. Krijući da oni ne znaju staviti. Oni će ih kad se vrati svojima prepoznati i opet će se vratiti. I što, znaš, evo, vrat će se sebi. Gdje ti ja sad ovo prevet, molite? A Jusuf reče svojim slugama. Stavite njihovu robu u tovare njihove, na devama kako bi je mogli naći tamo kada dođu u kući. I zato biti željni da se vrate. E, evo komentar ovo da se vrate. Ono, kad dođu tamo, kad bude vidjeli da se vrate, opet po to. A inače, čovjek inače nema želje da se vrati kući odakle je došao, znači za Ahireta. Ne mislite ono tamo, daj, bagate. Ovdje, ovdje, možete. A ovaj, Jusuf, znam, stavlja njima to, ne bili se vratili, ne samo po to, on će se svakako vratiti su gladima, potrebna im je hrana. Nego oni se trebaju vratiti Allahu. Pravo je kući. Lako da Allaha. Tobe da dođu. Jel da ovo ispada ko smicalica? On njima stavlja tasov, ono, kasnije zadržuje ga. Ko je ukro ovdje? Znaš, ono, jel da ko da je smicalica, a? Ne. Kaže Allah, ovome smo podučili Jusufa. Jusuf to sam nije uradio. Allah mu rekao da stavi tas. Allah. Ugroženima. I onima kojima se nepravda čini, kad te se požali, brate, dragi, sestro, dužan si da ga tješiš i da ga naučiš kako da plovi kroz kušnje, kroz dunjaluk, a ne da kažeš, osvijetu mu se, je li Boga ti i tebi to uradio? Sam ga bil, ega, onda već si u šeitanovoj stranici. Kad se neko požali na nešto, nauči ga van, da mu pokažeš odakle to da ga napadaju ljudi, a ne, je li Boga ti i tebe napao? Sram, pa ja, gotovo, tad šeitan kaže, to, dobro, došlo u naš klub. Šeitan tad zove. A dešao nam samo, jedan, čekam da ti neko ispriča nešto. Jel on? Nisam Boga mi znao, niti znala da je takav. Foj! Gledamo komentar tvoj. Iako je istina to da je brat ili sestra nešto pogrešila, istina, on to zna istina. On radi neki haram. A čim ti komentar takav dadneš, znači uživaš u haram. Uživaš da se taj haram širi. Demonite taj jajca. I kada izađeš je pred Jusufa, on privi na grudi brata svoga i reče. Šta mu je rekao? Ja sam doista brat tvoj i ne žalosti se zbog onoga što su oni uradili. Čuj, ne skiraj se što su i tebi, Benjamine, pa i mene su to isto uradili. Ne skiraj se. A ne ono, jesu li tebi uradili, a? Moramo sad skontati kako ćemo protiv braće. Jak? A obično vjernici, znači, većina muslimana danas tako postupaju. E vratit ćemo sad ovo, veće. Tebi to on rekao, sad ću ja njemu. I tako. Ona odvraćaš ljude da idu da kupuju kod njega ako ima radnju, obavezno. Na mu slučaju tamo otiče, neki dan se ga vidi bezobrazan jedan. Te je bezobrazan. Gotovo. Allah, umeš da mu kažeš, brate, što te napao? Mora da ima neki razlog, on je bolestan. Hajde ovako, ha? Da ga tješiš. Ili, Jusuf imao milion dokaz da kaže Benjaminu. Jesu, hajde tebe, sine, ti si tu, brate moja. A mene su bacili u bunar. Možeš misliti kako je to teže meni. Vrat će njemu Jusufovo, njima će Jusufovo vrat, jak. A muslimani znaju da vraćaju jedni drugima danas za lak i vjernici koji klanjaju možda 5 vakata. I te kako vole da pamte, je li ovo istina, braće i sestre? Ha?
Vjerujte, istina je. Zašto? Što ćete to? Nauči ga kako da plovi. Zagrli ga. Brate, od vam, sačka. Ja te napojest. Odj. Malo po. To radimo čak i sa djecom, kad se djeca posvađaju, igrajući u avliju, u komšiluku. Malo ono djete udjelo, nekša, onda došao baba, njegov tvog bubno, na. I onda došao, udario me komšija. A ti je, ko te, on je, odajanje. A djeca nakon 3 minute opet se igraju. A vi ste se posvađali i 13 godina ne pričate. Jala, ti da tješiš, ti predstavljaš islam, jel? Ti da pozivaš u vjeru, jel? Allahu ekvar. I ti da govoriš moj islam. Daleko smo mi od islama. Je, ovo mi je ovo jajet. Danas sam ga tek, nisam baš prije. Bio on tu, ali nisam ja bio tu. Koji je ovo bio jajet? Mi huškamo jedni druge. Požar se gasi, a ne još više potpaljivat. Nauči kako da budeš vatrogasac i da nabaviš protiv požarne aparate. Inače neš moć spavat od tog požara što je zovu vatra. Ne mogu naka, vatra mi ne da. E to je dobra vatra. Kad voliš da liježeš spavat o mišljenjima, a mislimo o drugom šta je ko radio. Iako isto je to što je uradio. Evo to se dešava, pogotovo kad se razvedu. Kad se razvedu da vidiš šta se dešava. Allahu akbar. Ona priča tamo, on vamo. A klanje je oboje. Misliš šta je radio njoj. Da. Vjerujte, ovo je da Allah sačuva. Amin. Ja. Da te Allah nagradi, brate, na ovo. Amin. Nabavi protiv požarni aparat i u autu nek imaš ga. Imaj ga sa sobom. Odmah neko ubaci u boju da se posvađa da je ti sam ugasio odmah. Čak i našao li se ako treba s bratom. Šta je bilo mama? On mi je rekao da evo palim, ide, dolazi. Daj da ugasimo to, onda pomogreba bratu. A ne da raspaljuješ još više vatru i stavlja drva ti svoja. Svoje komentare. Tvoji komentare su drva. Na tu vatru koju šetar širi među braćom i sestrama. Prijem se 77. Šta je ovo? Jusufovski. Brate, neka nam ponašanje bude Jusufovsko. Amin, jara. Znaš šta je Jusuf? Znaš šta je? Jusufovski život. Ko živi Jusufovim životom, on reagira na uvrede direktne ili indirektne. Jel čuo, brate? Direktne ili indirektne? Pa ja sam indirektno primijetio da me onda reagao. Čakaj! Direktno kad ti rekao ne reagiraš, a kamo indirektno? Ovo ću ponoviti 500.000 puta. Jusufovski, Jusufova raja, dženecka raja, oni inače ne reagiraju na uvrede, bilo direktne, bilo indirektne. E, malo je teže kad indirektno, znam se na tebe rekao, sad ne znam, recimo ja ne znam da si ti taj. A čuo sam za tebe da, a ti sa mnom pričaš, ja tebi kažem, onaj, taj, on je lopov, jedan, da. A ti znaš da nisi lopov, a o tebi riječ. A ti ono tiš, šutiš. I ti hoćeš, i ovaj hoće da pali vatru, a ti ideš da ga ugasiš. Demone, te kaže, što ne reagira, vidim, čije. Ako je on ukrao, rekoše oni. A šta su rekli, kad su rekli da je, a laž je to, znaš da je Jusuf sam stavio onaj tas, Allah mu rekao. I sad, ukrao neko tas, i sad, da vidimo, tam napred, i nađu u vreći Benjaminovo. Kazna će biti taj u čiji u vreći nađena, ostaće on tu sa nama ovde. A o, frka, kaj. I što kaže braće njega, ma ja, i brat njegov Jusuf koji je bio, on je lapav bio. A to je Jusuf. A Jusuf tu. Ma i on je lapavčan koji brat mu. Jašta, kaznite ga ovdje odmah. A šta kaže Jusuf? Pa i prije je brat njegov krao. I Jusuf im ne reče ništa. Vi ste u gorem položaju, pomisli u sebi. U sebi, rekao sam. E, da znate što sebi pripremate, što će vam taj život? Nemojte reagirati na direktne i indirektne uvrede. E, tu smo tanki pravo. Još kad indirektno neko na silu rekao, a tebe rečanci dvije, ja. Nauzu billahi ta'ala. Je, kako je bilo Jusuf da tišu. Lakr. Allah, ma sad.
ne reagira i na uvrede direktne ili indirektne, jer mu je jasno zašto braća su ga prodala. Allah. I zašto ljudi tako rade? Što su skloni tome? Oni još nisu našli ukusan život. U prostom džuzu bio ko želi ukusan život. Šta je ona potrebna? Da čujem? Evo, tobe stalno, tobe dolazi ti i estakfirullah i halala tražiš. E to, time se dobio ukusan život, to je Allah zagarantovao. A zna Jusuf sam da oni nemaju ukusan život. Onaj ko nema ukusan život, njemu je gorko sve, jer su mu usta gorka. Sve mu je gorko, šta god da mu daš. E, nešta da nije dobro. A usta su ga. Ko onog što prst boli. Znaš, ne inače. Isto. Nema ukusan život, sve mu onda neukusno, pa i slatko kad jede neukusno mu. Što? Jer se mu usta gorka. A slušajte sad, 80. ajet. Jesi ti pročitao 80? Jesi, dobro. Dobro, pripremim se 80. Žaj. Ubiti svačija duša kad se osami. Kad se osami, on zna šta je istina. I tad mu se javi, duša inače voli da koriguje sebe, ali ego ne voli, ovo zapamte dobro. Duša voli da koriguje sebe, pogotovo kad se osami, kad uradila nešto, čovjek uradi nešto. Kad se osami, joj, što mi to treba. A ego ne da, i kad se osamiš, kad se sami, kad sraju, ne da ego da priznaš da se pogriješi, nemoj, pošta fali. Ko zna šta vam sve radi? Ma ovo ništa odnosu šta ljudi, kako ljudi kradu. Ti su kuro 80.000. Oni po milijon kradu tamo što uđu. Nemojte. Da čijem sad? Da čijem? I kad izgubiše svaku nadu, odvojiše se u stranu da se posavjetuju. Čiji sad da se posavjetuju lopovi? Čiji ovo? Zar ne znate, reče najstariji među njima, da ste se ocu svom Allahom zaklijeli, a i prije Jusufa upropastili? Nije vam fair, slušajte ljudi. Pa znaš da smo jedno slagali. Neću napustiti ovu zemlju dok mi to otac moj ne dozvoli ili dok Allah u moju korist ne presudi. A je već jedan došao tobe, drugi odmah. A on je sudija najbolji. A mi dvamo, što smo bili spremni? Ej, mi, iako je on lopo, a mama sprema da kada, mene kaznite, nemojte Benjamina, molim vas, to mene uzmite, nemoj. Vidio ovo život svoj, da, ode u zatvor. Lopo, znaš, no, ode u zatvor, ja ću iz zatvor, sad nemojte mi, brate, molim se. Vidio ovo, nemojte Benjamina, a Jusufa je bacio. Znači, to je dokaz da on u biti ne želi loše. Evo je point. Gdje vam 78? O, upravniče, rekoše oni. Šta kada? On ima vrlo stara oca. Pa uzmi jednog od nas umjesto njega. Nemoj jed bilo kojeg od nas. Izaberi čopni jednog, nije problem, mi ćemo ostati zatvoriti. Mi vidimo da si dobar čovjek. A čio, vidimo da si dobar. Znači, a mi znamo da nismo dobri, jer smo svog brata prodali. A on Jusuf, sa njim pričaju. Allahu ekber, kakav je ovo odnos, subhanallah. Svi do, što kada lopove kad ukradu, moram pošteno da dijelim. Ukrad svaka. Sve, pošteno da podijelim. A ukrad. Znači, ego neće da prizna, a duša inače prizna. Zapad, evo tu je taj dokaz da prizna. 83. Oni koji ne vladaju svojim egom, zapamte dobro ovo, i vjernici koji klanjaju 5 vakata, a muslimani da ne govorimo, koji ne vladaju svojim egom, oni ne znaju šejtanove varke i varke ega, kako im perfidno ubacuje ono baje da se oni svađaju i mrze i da se kolju i tako dalje. Oni možda osabore na nekom mjestu. Oni osabore negdje, kada je neko uvrijedio euro osabore. Ali inače, vole da prepričavaju kako im je učinjen zulum. Služaj ovo, da. Oni osabore, neće reagirati u sale ako ga neko napao. Ali kad dođe kući, znaš šta mi je ona rekao tamo ba. A tu neće u sali. Ne. Sabor. Klanjaju obojca. A kad se kuće doće, znaš da je komentarisao ona budala? Jedan drugom šuruju i gotovo. Što, ne poznaje ispletke šejtanove? De, molim te sad. Nije tako, reče Jakub.
U dušama vašim je ponikla zla misao. Aha. I ja se neću jadati. Nadam se da će mi ih Allah sve vratiti. U istinu, on sve zna i mudar je. Je li to 83? Yes. Aha, yes, yes. Čekaj. Hajde ti ja sad ovo. Zamaskiruj mi je šetan to! Ja, neću vam reagirati, nemoj ovdje, reagirati, nije fair, raje puno ima. Kad dođeš kući, onda ispričaš šta ti uradio. Kad dođeš žene, ispričaš šta ti uradio. I onda žene, jel, bogati to on te rekao. Sramo, neće mi više na silu ići. Završu. Mislite da ćete tješiti, ja, rećete, hajde, ne, malo je ti, ali imaj, hvala. Služaj, znaš, ja te malo uvrijedio, jel? To znači da vrijediš ljubavi. Čim ljudi priče protiv tebe. Kao mu rekao ovako, šta je ti, i ubi na pol, znaš, no. A onda se malo požali, znaš, no, dobio podršku. Aj ti, ja sam te taj. I kada se vratiše ocu svome i rekoše mu šta se dogodilo, on uzviknu. Ne. Čekaj, pa 83. brate. 83. Haj taj. Ne, ali. Ne, nego je vaš vlastiti duh učinio da vam tako straši. Jel duh rekao on, a, duh. Vaš, nefsanja vaš. Znači, duh, da. Duh, onaj, ako je moja ruh, neće to, znaš, ovdje bukvalno nefsanja, znaš. Jel duša ne navraća na zlo, zapamte, nego nefsanja. Zapam, ego. Aj sad nastavi. Da vam tako strašan događaj izgleda beznačajan. Ali što se mene tiče, strpljenje u nevolji je najljepše. Ja imam lijep sabur. Lijep sabur je, ne žalim se nikom, samo Allahu. A vi se inače žalite kad dođete sa predstave. Žalite se ljudima za to. Allah. I ovo je izraženo puno, braći sestri. Jel da je? Nasljeno, kad ti neko zulum učini, odmah da čekaš da ispričaš nekom. Odmah. Koji je to ajd bio? 83. Dobro. Dakle, uživaju da se ljudima žale na druge. A oni koji se Allahu u tom trenutku požale, oni imaju lijep sabor. Oni su sigurni da Allah ne ostavlja svoje robove same. Projekat Allahov je kroz kušnje mora i prolazit, pa i poslanici Allah. Završava je taj, završi taj. Ja tugu svoju i jad svoj pred Allaha iznosim, a od Allaha znam ono što vi ne znate, reče on. Evo ja kome se žalim. Zapamte, uvijek će biti oni koji će ti stalno govoriti, ako stalno postiš, stalno zikriš, stalno salavat, stalno namaz, stalno ibadet, stalno glavo, stalno toba i to, uvijek će biti oni koji će reći, ba što patiš sebe, Boga, što uništavaš sebe, sine, znaš, no, nemoj to ti nešto previše, znaš, no. Uništi se toba. Ovo je ništa gorka vjera, redovno klanja. Još ide neku tamo plaća para da ide na hađ. Kupi ban djeci nešto. Bravo, šeita ga. Kupi djeci nešto. Allah, akvar. Demonet 85, nismo čitav. Allaha nam, rekoše oni. Ti toliko spominješ Jusufa da ćeš teško oboljeti ili umrijeti. To djeca kažu babi. Babo, ti izbom, mala. Još kaže Allah mi. Babo, pa da li ćeš malo toliko spominješ Jusufa? Slušaj, ovo. Znate da je inače Jusuf simbol. A? Odraz Allahove ljepote. Šta kada ti ćeš ili ćeš propast ili? Umri. Jel ti ja sad te tako isto? Sve dok ne grohneš tijelom i duhom ili dok ne umreš. A ja, to je to, dobro. Ne budeš u propašti, dobro. Ko je rekao premećen? Dobro. Ko je to bio, aj sad? 85. 85, dobro. Aha. E sad ne zaboravimo, dobro, ovaj ajde. U svakom insanu postoji skrivena milost. Piri Allahov miris. U tu Allahovu milost, u taj miris koji piri kroz svakog insana, a koji ima snagu da oživi, iako je trenutno mrtav, gdje god da je rođen, u kako god da je zulumu, šta god da je, zapamte, ta milost je u stanju Allahova da oživi njegov život. Totalno tobe da dođe, promijenio se sve, očisti se i nastavi dalje.
U tu Allahovu milost nemojte gubiti nadu. Jer nadu gube samo oni koji svjesno neće da vjeruju. Koji svjesno sakrivaju taj miris, tu milost i tu ljepotu. De. O sinovi moji, idite i raspitajte se za Jusufa i brata njegova i ne gubite nadu u milost Allahovu. Ja preveo on isto milost? Allahovu milost koja život daje. Jel ti... Je neko preveo miris? Nije. Pravdu. On nije ti je da prevede. Samo rekao revo. A zato što ima toliko značaja. Zato što znači miris. Zato što znači miris. A znači sloboda. Znači rahatluk, ljepota. Uživanje. Neopisivo. Evo, sam ta reč. Reuha. Dobro. Aha. Subhanallah. 89. Vidite taktike kako se, vidite taktike sada i odnosa Jusufovskog prema onima koji griješi, prema rođenoj braći koja su ga bacila, prodala. Vidite njegovog kako navlači njihovo duše nježnošću, emotivnošću im pristupa, ne bili se raskravile duše griješnika i tobe ne bili došli. Još zna da su ga onaj, to sve što smo učili. Emotivni pristup, bratski, čak roditeljski vama s druge strane. Znači da kaže Jusuf njima, a jeste li onaj skontali, jeste li saznali šta ste s bratom Jusufom uradili? Ono, znate li? Šta ste uradili s bratom i njegovim bratom? Benjamino. A još on ne zna da je Jusuf. Jeste li saznali ono šta ste inače uradili sa Jusufom? I emotivno pitaj. I to kaže, uradili ste to kad niste znanja imali. Vi niste tad imali ukusan život, pa zato ste brata bacili. A jeste skontali gdje ste pogriješili? A ne zna on, ne zna on da je Jusuf. A on i pita, demonite, gdje je to? A znate li, upita on, šta ste s Jusufom i bratom njegovim nepromišljeno uradili? E ovo nije prigovor. On ne znaju da je on Jusuf. Gdje ti je, Asate? Ovdje ispada kao da je naš ono, a znate šta ste uradili? Daj. A on reče, sjećate li se šta ste učinili s Jusufom i njegovim bratom, kad još niste znali šta je istinito, a šta krivo? Kad niste imali ukusan život, perda vam bila navučena, vama je dunjalog bio sve, zavist, oholost, umišljenost, dokazivanje, prestiž, karijera, sve. Vi ste u neznanju bili, pa ste to uradili Jusufu. Ovo, Jusuf njima to kaže, a Jusuf je pita, ja nekad niste znali ono, jeste skontali kad ste žili u životu neukusnom, jeste skontali šta ste uradili bratu jednom i drugom? Ja, oni su skontali sada ovo. Ja šta čekaj, ba, da reći ti, Jusuf. Šta kažeš? A da ti nisi u istinu, Jusuf, pa vikaš je on. Gazara, raskravljeni sad, da nisi ti, Jusuf, kad je on vidio da je skinut talog, skinut ono led, onaj, pa im je duša zaleđena, kad je skinut talog, vidio to Jusuf, stranka. Ja sam Jusuf i ovo je moj brat Benjamin. Da, ja sam Jusuf, a ovo je brat moj. Allah nam je milost darovao. Ko se bude Allaha bojao? Čuj, što? Kako? Stalna svijest, stalni post, stalni sabur, stalno razumijevanje. Joj, ovo je dobro. Ga, raskravile se duše griješnika ili oni zločinaca, možeš biti koji zločinac, svoj brata rođenog baciti u bunar, ej, prodati ga za 5 maraka, znaš šta to znači? Ima li veći zločin, da čuje? Nema, kakav masakar? Hodaš, a masakriran si. Allahu ekber. Hodaš, a masakriran si. Od rođenog brata da te proda. Ja, nešta, emotivnošću je odledio njihovu mržnju, odledio tu dušu zaleđenu. I šta su rekli? Allaha nam rekoše oni. Čuj sad, Allah te je nad nama uzvisio i mi smo zaista zgriješili. Mi smo, brate, naš namjerno to uradili. Allaha nam, e sad Allaha mi drugačije kod nje. A prije bilo na Allaha mi baba, nešto nam ne vire, sliš, Allaha mi. Prije bilo malo na drugačije, Allah, a sad Allaha mi. Sad drugačije skroz. Iska, mi smo namjerno te bacili, namjerno te prodali, namjerno smo ti smislili se pravili. Allahu akbar. Ne znaju oni, nemaju miris dženecki.
sad će ga dobiti, alakr. Sad ćemo, e sad niste ne znali ko vam je babuka bio, alakr. Ej, odobren od Allaha, on je poslanik. A i Allah, znači babuka je znao da ću ja biti poslanik, alakr. To je taj miris kojeg oni osjećaju. Džennetski je miris, to osjećaju, znaš kako? Ma u tom trenutku još nisu stigli vam ovi, kad je Jusuf Islam njima rekao, evo vam ovo, ovo onaj, košulju. Odneste babi tamo, stavite mu na lice. Ma nije ni stigla karavana, 94. I kada karavana napusti Misir. Samo kada je napustila Misir, još nije stigla vama, gdje je babuka. Otac njihov reče, ja zbilja osjećam miris Jusufov, samo ne recite da sam pomatuhio. Čivo, ne reste da sam budala. Či babuka, i on je reagira na uvrede od djece. E, djeca mu kao, babuka, ma ti ispoludio, pa šta ti je, ba? Šta to ko spominješ Allah? Šta klanjaš pet vakata, pa šta ti je? A sad on njima kaže, ma eto, ja osjećam sad miris Jusufov, ali eto, neko ako mi strana, da ne kažete da sam opet poludio. Na osnovu njihovog odnosa, a? Allah, kaže. Slušaj, pošto ovi još nisu pravo došli tobe, slušaj, sad, kakav je sad ovo? Hajde, dobro, došli smo tobe vamo. A nismo pravo došli tobe, došli smo tobe, dobili smo znake, da imamo dokaz živi. A valja sad stalno tobe dolazi. Valja namirisat se ljepotom Allahovom. Mirisom Allahovim. Oni opet nisu, jer čim je rekao miris, ošćam Jusufa. Ma ka, sad je pukao skroz, babo. Šta kaj? Allaha nam rekoše oni, ti sada kao i prije griješiš. Je leko griješiš, ti, osad. Ti si još utonuo u svoju staru tlapnju. Na istoku stare priče. To je to. Ko bi ovako, babo, kod tebe samo stare priče. Ti poludio, kakav miris, ba? Allahu ekber. Aha, koji je to ajed bio? 95. Dobro. E, a onaj tamo 91, sjećate se, braćo, onaj. Sjećate se tamo kad je Allah rekao u suri Nisa, nemojte poželiti ono čime smo mi jedni iznad druge izdigli. Nemojte to poželiti. A njima je bilo krivo što je Jusuf izdignut nad braćom darom. To znači nisu poslušali Allaha. Trebali su reći, hvala ti Allah. Ne, morali su proći sve to. Onda sad vidimo da je Allah tebe izdigo iznad nas. Allah. Ekber. Aha. Milost, dobrota raskravljuje inače srca, duše, zavidnika. Tad se oni vraćaju izvornoj naravi. I naravno priznaju. Jusuf alejhiselam je znao ko sije razdor. Zbog toga je pokazivao milost Allahovu prema svakom i prema braći. Znao je on prefinjenost Allahovu neopisivu. Zašto on to sve daje? Destoti, ajde malo. I on roditelje svoje postavi na prijestu i oni mu se svi pokloniše pa on reče, slušaj, o oče moj, ovo je tumačenje moga sna nekadašnjeg. Gospodar moj ga je ispunio. Allah je bio dobar prema meni kad me iz tamnice izbavio i vas iz pustinje doveo. I šta još? Nakon što je šeitan između mene i braće moje bio razdor posijao. Evo, šetan je posijao razdor, a niste vi, braće. Vi ne želite loše bratu svom. Ko želi? Sa ko želi bratu rođenom loš? Hajde, hajde. Ima li ko da želi lošem rođenom bratu? Niko će. A znaš kad poželi? Kad dunjalog se uvali u srce. E onda, neće on 3 metra da mu bude više nego baba, išti. Nema, moj metar. I posvađaju se zbog toga. Allah. A rođena braća. Dobro, brate, imam pažnju na ovo. Većina ljudi neće da vjeruje. Većina ljudi ostaju u islamu na stepenu, a neće da vjeruje. Da se uvjerava u to što vjeruje. Ostaje teoretski u islamu. Običajno u islamu ostaje. 103. A većina ljudi, ma koliko ti želio, neće biti vjernici. Biti, ja sa te.
Ipak, koliko god žarko ti to želio, većina ljudi neće vjerovati u ovu objavu. Allah kur. A ne zaboravimo ono misiju. Znaš šta je glavna tačka iz ugovora za misiju? Šta ono treba? Ono? Da ne naplaćujemo misiju, jel da? Allah kur. Aha. 104. Ti od ovih ne tražiš nagradu za Kur'an. Dosta. On je samo... Allah kur. Ne naplaću. A na ti nađe ko naplaćuje. Onaj ko nema još uvid. Koji ne slijede istinski Muhammeda slaze. I nek znamo da većina koji vjeruju u Allaha, slušajte ovaj ajet, subhanallah, većina koji vjeruju u Allaha, teoretski vjeruju, nasljedno vjeruju, oni iako vjeruju, nek znate da čine širk. A kako vjeruju Allaha? Čekaj, kada pitaš, ko je stvorio sve ovo? Kaže Allah. Ko te hrani? Kaže Allah. Ko te smrće? Pa Allah. A vamo svojim odnosom prema drugim, prema onom što on inače voli dušom, a nije Allah, ma ubiće se, zaklaće se, sa? A vamo zna za Allah. Veći, e, kako je interesantno, kako je teško ovaj ajed bilo prevest, ha? Slušajte sad prevod, molim se, slušajte prevod. Gledam se ovo. Većina ovih ne vjeruje u Allaha, nego drugi njemu smatra ravni. Ko su ti? Ha? Ne vjeruje Allah. Pa čekaj, hajde ti, a sad te, slušaj. A većina njih ne vjeruje u Boga čak i kad ne pripisuje božanske moći drugim bićima mimo njega. Ti? Slušaj, skak. Ne vjeruje Allah, nego ne pripisuje drugove. Ko su ti? Allah. A vidi kako je Duraković prebao, molim se. Gdje ti, Duraković? Daj. Gledaj. Slušaj ovo, većina valjano ne vjeruju u Allaha. Znači, pa vjeruju, a nisu ubijeđeni, jer mu širk čine, bilo čim, bilo kim, veliča ovo, ono, ovo, a zna teorijski za Allaha, ali jo, on veliča svašta nešta. Allah, je najbliži mi je. Ovdje onaj Durak, kako je nestao? Kako, još jedna većina? I ne vjeruje u Allaha većina njih, samo drugi njemu smatraju ravnim. I ne vjeruje u Allaha većina? Samo... Evo sad ovo je općenit. A, gdje svjerit? Znači, većina koja vjeruje u Allaha, odnosno, većina vjerujući Allahu, teoretski, širk mu čine svakodnevnošću. Ovaj ajed, malo, braćo, nije džaba što je u sure Jusufovoj ajed. Nije nam Jusufovski život na uvrede i napade i to zapamti. Jer napadaš, uzvraćaš, zato što ti drag sam sebi. Allah, nije ti poslanik preći od tebe samog. Zato te boli. Znaš kako me pogodilo, šta mi je rekao ili rekao, gdje te pogodilo? Ovdje, ja. Čudo nisi rekao ovdje. Ili ovdje, što mi je rekao, rekla, ovo me zabavilo nešto. Ja? Nego ovdje me pogodilo. Allah, Allah. Koji je to? 106. 106, ja? Ono što svima nama inače fali, muslimanima i 90% vjernika koji klanjaju, fali nam uvid, ubjeđenje, i istinsko slijeđenje Muhammeda slavsala. E to nam fali. Te molim tajet. Hajde, 108. Slušaj ovo sad. Reci, ovo je put moj. Koji je? Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze. Gdje ti asate? Reci, vjerovjesniče, ovo je moj put. Ja vas sve pozivam Allahu. Na? Oslanjajući se na duhovni vid. Čuvaš, duhovni vid. Znači, uvid. Dalje?
dostupan razumu, ja i oni koji me slijede. Ja i oni koji me slijede. Nije rečeno koji me teoretski vole, teoretski znaju za mene, znaš, i teoretski nešto od moje prakse rade. Ne, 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 ne. Koji me slijede. Allah. To je bio 108, jel? Istinski vjernici ne čine širk niskim i ničim. Ničim stvorenim. Istina je samo jedna, a pogleda je bezbroj na nju. Puno je uvjerenja, a ubjeđenje je jedno. A puno je uvjerenja, svaki ima svoje uvjerenje, jel da? A zapamte, ubjeđenje je samo jedno. Ne treba ono ubjeđivati jedno drugo, znaju. Sam kad se vide, to je to. Ide, a traje. Mnogo vjernika i većina muslimana, iako teoretski znaju da valja pred Allahom doći, oni se ozbiljno ne pripremaju za taj susret. A za ispit, brate, sestre, kad imaš sutradan ispit, koji ti je bitan, ne spavaš cijelu noć. 4-5 puta nek te žena budi. Allah, jel da? Nemoj da zaspim, ako mi ovaj rok prođe, nema plate, ženo, zapamti. Allah. Većina muslimana i većina vjernika koji klanjaju 5 vakata nisu ubijeđeni da će sa Allahom sresti. Znaju teoretski? Jasno, da sam ovo, naravno. Dokaz da većina ne vjeruju. Prvi ajat, kraj, hajde, idi. Ali većina ljudi neće da vjeruje. Sad o većina ljudi neće da vjeruje. Hajde sad dalje, hajde dalje, nastavi. Allah je nebesa, vidite ih, bez stubova podigao i onda svemirom zavladao. I sunce i mjesec podčinio. E, ovo, alale, ovo je sad ovima koji ne vjeruju inače. De vidite malo ovo, de prirode dokaze, gledate dovoljno vam je to da razmišljate, da analizirate, vjerovat ćete. Samo ko ćete. Ali vjericama koji klanjaju, gledaj sad dalje. Svako se kreće do roka određeno. Da, e sad. On upravlja svim i potanko izlaže dokaze da biste se uvjerili da ćete pred gospodara svoga stati. Subhanama. Ovo sad kaže, onaj, da biste bili ubijeđeni u susret s Allahom. A ovo je već vjernica. Da ti ja sad to, je li tako? On jasno objašnjava ove poruke. I? Kako biste bili sigurni u svojoj najprisnijoj skrovitosti. Da morate sresti uzdržavatelja svog. Par ovako, a ne teoretski sam. Znam ja što nego ima Allah, nemoj govoriti Allah. Znaš, ovako, čak ima reakcije. Kako mu reke, slušaj, boj se Allah. Ete ti, reci, boj se Allah. Jede, ovaj komentar je dovoljan da nije ubijeđen. Zato nije drago što rekao boj za lava. Ne, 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 a nešto ne da, ego ne da. Koji je tu ajed bio? Drugi. Drugi, slušaj sad. Pripremi se peti, a gledaj sad ješ, onaj. Slušaj. Većina se divi ovome pojavi ovo i ono što imaju oni koji ne vjeruju. Gledaj kako čovjek napravio, ba što s ti napravio. Slušaj. Većina se divi lažnoj ukrašenosti. To su samo obmane. Ne interesuje ih java u punom smislu te riječi. Zato ih mami pojava. Sve dobro. Ne interesuje ih java, jer ih mami pojava. Sve što vide. Kad se istina ozbiljno istražuje, isplivat će svaka mahana i lažljivost na površini. Pitajte onoga ko se bavi zlatom, kako poispada sve ono što je prljavština ostane zlato. A bilo je tu ovako izgledalo, a? Kad on izbacio da vidi šta sve izbacio iz sebe. A mora proći kroz vatru. Ali, subhanallah, većina to što čini inače čini iz neznanja, zapamtite, poslušajte ovo.
sjete se. A iz neznanja i većina čini to zbog prinude. Uslovio mu je platom, poslom, inače ga izbaciti. I on se prepao da djeca nemaju. Znači kako valja djecu hraniti? Valja djecu hraniti. I slušao sad ovo. Ili su prinuđeni da rade haram. Ko što su sihrobazi faraonovi bili natjerani da sihrom se bave. On je njima rekao, nismo mi htjeli, zapravo, sihrobazi su rekli, mi nismo htjeli sihr da činimo, da obmanjimo ljude. Ti si nama uslovio životom. Pa smo morali raditi to. Zato je Allah njih počastio zbog te iskrenosti. Dubini na seđdu kada im je došao dokaz od Allaha. Gdje molim te peti sad? Ako se čudiš, pa čudo su riječi njihove, zar ćemo zaista kad zemlja postanemo biti stvoreni ponovo? Oni ne vjeruju u gospodara svoga. Na njihovim vratovima bit će sinđiri i oni će stanovnici džehennama biti, u njemu će vječno ostati. Čuđio, a ti ja sad te molim te, ej, okovani su na dunjalu kubavan okovima, svezani, natjerani, prinuđeni da im budu pijuni. Allahu akbar. A ti, zajedno sa mnom, nećeš da se oslobode toga? Allah. Koliko ima Bilala svezani sada? Allah. Koliko ima Bilala svezanih? A možda ga vidiš pije kao pored tebe. On je svezan ko Bilal. Allah. Brate, sestro, koliko ima sestara svezanih, a su vezani ko Bilal? Gdje ti ja sad te doći taj privod? Ali ako ste zapanjeni čudima Allahovog stvaranja, zapanjujuća je isto tako njihova izjava. Šta? Zar ćemo nakon što postanemo prah biti vraćeni u život u novom činu stvaranja? Da, ovdje iskoristi dok se živi, dok se mladi. Dalje. Oni tako pokazuju da su uporni u poricanju uzdržavatelja svoga. I šta je sa njima? I oni nose okove vlastite izrade oko svojih vratova. Čuj, okove vlastite izrade oko svojih vratova. Allah, ovo mi je trebalo, evo. Znači, sebe ste zakovali onim što radite. Načinom rada zakovali ste sebe, zatvorili ste u kućni pritvor, iako hodate po dunjalku. Allah. Slušaj sad ovo. Pored toga što si okružen zajedno sa mnom, sa nevidljivim zlom i vidljivim zlom, slušaj sad ovo, i željama, ne sekiraj se. Imaš od Allaha meleke koji te štite od tog zla. Zapamti. Svala, svi oni očekuju tvoju promjenu iznutra. Svi meleki mole Allaha za tvoju promjenu iznutra. Allah neće promijeniti stanje vani dok ti unutra ne napraviš korak. Napravi korak! Znači, dječe, Fendija, znaš kako zlo sa svih strana, ovo je sad vukovi oko tebe, ne možemo opstati. Jel? Slušaj, ne skiraj si, imaš meleke koji plaše te vukove oko tebe, pa ti ne mogu ništa da nije meleka, oni bi te prokutali davno. Allah. Devolite, 11. Uz svakog od vas su meleki. Uz svakog klanjao, ne klanjao. Ispred njega. Zulum činio, ne činio. Ima je melek. Ispred njega i iza njega. Po Allahovu naređenju nad njim dio. Što? Mole za tvoju promjenu. Očekuju tvoju nutarnju promjenu. Preobražaj. Ali to očišćenje ne može se desiti osim prvo lično od tebe. Allah neće izmijeniti jedan narod dok on sam sebe ne izmijeni. Ja, dosta. Sjeća se rečence. Čuli ste za reći katarza, jel da? A? Šta znači katarza, emire? Ne emire. Šta? A, pročišćenje, da, čišćenje, da. Ja zabilježio jednu rečenicu. Nisam znao šta je katarza prije jedno pola godine, i više, ja mislim, godinu, da. I kad sam pročitao, rekao, šta je katarza? A, na, pročišćenje, pročišćenje. Kao jedan umjetnik, jedan kaže, nama je potrebna katarza da bismo mogli naprijed, da. I to, brat po Ademu je, znaš, inače, nije muslimano, brat po Ademu, farla, i po domovini, tu je, živi ovdje, sad. I ja onda zabilježio jednu rečenicu, glasi ovako. Kada katarza počne od tebe lično, onda ćeš vidjeti i čuti samo odlično. Odlično, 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 odlično. Kako je bila? Odlično. Što znači odlično? Katarza je čišćenje, posvećivanje je krenulo od tebe da si specijalista u svom poslu.
Kreni lično od tvoje kuće. Vi se onda, kako je bila? Alično. Kako je bila? Alično, ja, ne da, to. Što, pa sad što je lično krenulo? Aha. I još nešto. Zapamte, ne mogu Slimene, Efendija, brate, sestro, ne mogu, znaš kako mi zulum čine ljudi, oko mene zulum čine, i tako dalje. Slušaj, i njima će Allah oprosti, samo da se kotariš od toga. Ali ti radi što je do tebe. Budi ti vatrogasac. Vatrogasac! Dokaz, šesti ajet, slušajte sa šesti ajet. Oni traže od tebe prije kaznu nego milost. A bilo je kazni i prije njih. A i danas reći za moli Allah, da ga onoga skloni Allah, ti znaš šta ni radi. Slušaj, prouči nešto da ode od mene. Slušaj, je imalo ovoga danas? Evo, molili su je poslanika to. Slušaj sad ovo. Hajde, dalje, dalje. Gospodar tvoje ljudima prašta i uprkos zulumu njihovu. Gdje ti ja sad te ovo prevedu? Znači, iako zulum čine, Allah njima prašta, imaš šta protiv. Allah. Vidi, uzdržavatelj tvoj pun je opraštanja prema ljudima uprkos svih njihovim zlim djelima. Ali pazi, uzdržavatelj tvoj je isto tako doista strog u kažnjavanju. E, pripazi sad, nećeš misiju, sam sebe kažnjavaš. Sam si dopustio da budeš kažnjen. A ne, zar ćeš uživat čovječ u patnji nečijoj. Ko je ovo bio ajet? 6.11. Dobro. Aha. 14. Prijem se, brate, sestro. Imaš bezbroj poziva, poslušajte. Bezbroj poziva preko interneta, preko maila, preko e-maila, preko fila, preko cijela, preko svega ovoga, eto. Ne znam kako sve ima ovi telefona. Slušaj, imaš poziva bezbroj, izaberi poziv. Imaš poziva za promjenu. Ima promjene, idemo sad sljedeće godine ćemo vam otići. Imate reklama, odam, hajde ovo promjene. Jo, gdje ćete sljedeće godine ubiti. Imaš milion poziva za promjenu načina sam jer ti do sada ne znaš živjeti. Zapamti. Izaberi promjene koju ćeš ti. Ne zaboravi, njegov je poziv istinski. Vodi treba doći. Nije dovoljno samo pružiti ruke. Valja se malo nageti i popiti. I ako pružiš ruke prema vodi, ne možeš se napiti. Moraš malo, ili ti tamo i šaka malo. A? Pogotovo ako je, česma ponu. Je tako da? Ne, ne, vodu, ajde dođi vam da se ja napijem. I voda i žide. A? Do vode valja doć, a voda je Kur'an za dušu. De, molim te sad, onaj. Samo se njemu može moliti, a oni kojima se pored njega moli, neće im se odazvati. Ne, ti ja sad. Kao što ni voda. Čekaj, čekaj, požurio si ti, gdje ćeš ba? Gdje žuriš? Hajde, de. Kao što ni voda neće stići. Ne, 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 ti, ja sad. Samo on je dostojan svake dove usmjerene konačno istini. Njegov poziv je istinski. Je neko prema poziv? Dova. Priziv. Je li to poziv? Jasno. Imaš poziva milion, a njegov je poziv istinski. Znači, treba do vode doć, zapamti, neće ona doć dok se ne sagneš. Treba do Allah doć, sagneš se na seđdi. Zato smo pali na seđdi. Možda do Allah doć, sagni se dale. Dobit ćeš vodu, Allah kur. Sagni se ko što se sagneš za ovu vodu da pobiješ. Sagni se pred Allahom na seđdi, dobit ćeš vodu. A bit će. Gdje manate sad taj jaj? 14. Kraj, nastavi samo. Pošto ima... Ti. Kao što ni voda neće stići u usta onome koji prema njoj samo dlanove svoje pruži. Molitva nevjernika je stvar izgubljena. A vidite, pošto sve riječ o pozivu. Poziv onih koji sakrivaju istinski poziv. To je lažni poziv gubitan. Izgubljen. Gdje ti ja sad vidim kako ti to? Zato se molitva onih koji poriču istinu izjednačava samo sa propašću u zabludi teškoj. Gdje ti, Čaušić? Kao što ni voda neće doći do usta onome koji pruža dlanove prema njoj da mu dođe. Molitva nevjernika je samo zabluda. Znači, svako je molitva prema, ja?
A inače to, znači i poziv. Znači, video, pa znači i poziv. Jer je vam vezano za, za poziv, a? Jer pa zoveš također, do vas zoveš, jel tako? Zoveš nekoga, tražiš. E, oni te zovu, to što te oni zovu, to je samo gubitak, nemoj se tamo odazvat. Nego da zove se vama dole na seždu, padni, dobit ćeš vodu. Kao što dobiješ ovu vodu za tijelo. Slušaj sad. Kad bi malo dubinski analizirao, vidit ćeš da tvoje tijelo i tijelo kjafira na seđdu pada. Sjenka njegova i kjafira pada na seđdu ujutro i naveče. Pa zašto onda ti ne padneš na seđdu lako? A ovo je ovo metaforički našano. Ali kad bi ono, one koji imaju uvid, oni vide kako ta sjenka pada. Na seždu, na veče i ujutru. Gdje molim te 15. Allahu se pokorava sve što je na nebesima i na zemlji. Šta? Htjeli ili ne htjeli. I? A i sjene njihove, ujutro i u sumrak. Dosta. I sjene njihove padaju na seždu. Allah. I sjena ti pada na seždu. A tebe opsjena. Dunjalučka sjenka te je malo naš. Udarla. E ti nemaš vremena da padneš na seđu. Ha? Dobro. Hodaj, hajli. Hajli, hajli, hajli. Koji je bio sad? 15. Dobro je. Aha. Drži se ti, 17. prije mislije, drži se ti onog što je korisno svakom insanu. A bezvrijedno će isplivati. Samo ti istražuj, analiziraj. Tako će se ona razlikovati istine od neistine. 17. gledaj primjer ovaj. On spušta kišu s neba, pa rijeke teku u kortima smjerom i bujice nosi otpadke koji plivaju po površini. Čuću je ovo, aj. I ono što ljudi topije na vatri u želji da dobiju nakit ili oruđe. I ti se moraš topiti. Dalje, dalje. Ima također otpatke, slične onima. I ti imaš otpatke, Allah, ja, svi imam otpatke, zato se družimo. Da otpadnu otpatke. Ili mente, znaš kako se ovo psiholozi? Mentalni viškovi. Ja, či mentalni viškovi. Ili, još ga ovaj jedan zove, Amerikanac, živi izad, on zove mentalno smeće. Čekaj, mentalno smeće, kako lijepo, mentalno smeće. što ima smrdi, ima kontejner skriveni. Hajde. Tako Allah navodi primjer za istinu i neistinu. Evo. Otpaci se odbacuju dok ono što koristi ljudima što? Ostaje na zemlji. To je ono što je... Tako eto Allah objašnjava primjere. Allah kršte te la nagradi, vrati ovoj. Dobro. Imamo priliku da potvrdimo ugovor koji smo dali Allahu. Ej, čak i termin, nisam to znao, tek sam prošle godine uzim kabelu to naučio, a vi ste bili sebe da vas Allah nagradi. Da postoje dvije vrste ugovora. E, riječ u arapskom jeziku. Ahdun i mithakun. Ahd znači ugovor kojeg smo tamo dali. A mithak ovdje se potvrđuje. Allah. Znaš što kaže jedan komentator Kur'ana na onaj tamo ajet. Nisam li ja vaš gospodar? Svi smo mi rekli ti si Allahu. E, govorili smo samo na njega kao moć. Kad smo dobili tijelo, vidjeli smo sve ovo, nismo tevhidom potvrdili tamo, a jesmo ovako ono našo, samo moć. Ali u svemu da vidimo moć njegovu, u svemu, kad smo dobili tijelo, to je poruka, a ne vidimo, zato nas odlači od toga i zato je problem. Evo ga 20. ajde, slušaj. Znači, većina ljudi upravo odvraćaju vjernike od ovog drugog ugovora, ne od prvog. Prvi već bio. Nego ovo je drugi, da potvrdi. Da potvrdi to što je dao ugovor Allahu. E, od toga odvraće. Hajde. Oni koji obavezu prema Allahu ispunjavaju i ne krše obećanje. I oni koji poštuju ono... Ne krše potvrdu! I oni koji poštuju ono što je Allah naredio da se poštuje i gospodara svog se boje i obračuna mučnog plaše. Dosta. Pripremi se 22. Ako dobrotom budeš odbijao zlo, evo je dokaz da ima vjernika koji navode te uzvrate. Znaš?
Ej, pazi, klanja on, posti, zeka, sve, vjeri, sve. Ali voli da uzvrati na Krista. A gledam, ako dobrotom budeš odbijao zlo, dobit ćeš selam od Allaha i Meleka. Na dunjaluku i na ahiretu. Gdje 22 sad molim. I oni koji trpe da bi postigli naklonost gospodara svoga i koji sačka, molitvi... Oni sabore. Gledaj, ili da sabore? Sve, sabore u redu. Hajme dalje. I to radi Allah sabor. Hajme dalje. I koji molitvu obavljaju... I klanjaju. Dalje. I koji od onog što im dajemo i tajno i javno udjeljuju. A či sad ovo? Ovo im fali sad, ovo sljedeće. Hajde. I koji dobrim zlo uzvraćaju. Evo. Njih čeka najljepše prebivalište. Vidi, ovo fali, ova jedna fali nam u životu. Koji odvija i onaj loše dobrotom. Eto ono fali. Njih čeka. Šta će? Šta im čeka? 24. 24. Mir nek je vama. Salamu na lijevo. Zato što ste trpjeli, a divno li je najljepše prebivalište. Došto. Došto. Reći Allah, salamu na lijekum. Meleki će reći salamu na lijekum sa svih strana. Ej. 23. kraj, 23. kraj. Meleki. Meleki će im ulaziti. I Melek će im ulaziti na vrata svaka. Od tamo dolazi Melek, ovamo Melek, od tamo Melek, od ozgo Melek, majka. Salamu alaikum, mumine, Jusufe. I tako, ej, nazvaće sela kako koga, kako ko ima ime. Ovo abstraktno, nevidljivo, skriveno ime kod Allaha. Ha? Salamu alaikum. Joj, dobri, a mi dobri selam, do selam. Ovo, dej, salamu alaikum. Ej, budraha, znate od mene. A ne, ona, šta, salamu alaikum, da smo jučer radili. Gotovo. Odmah uprsko. Koji je tu bija? 25. Ja? Ne, 24. Dobro. 24. Oni koji ti ne daju da se konektuješ sa Allahom, da ne potvrdiš ugovor kojeg si mu dao, oni žive, zapamti, u kući bezberičetnoj, u kući strave i užasa. Kući nesigurnog, nemirnog srca. 25, molim te. A oni koji ne ispunjavaju dužnosti prema Allahu, i još ne iako radi... su na to čvrsto obavezali, i kidaju ono što je Allah naredio da se poštuje, i čine nered na zemlji, njih čeka prokljestvo i najgore prebivalište. Gdje ti je rekao neko kuća? Karić. Oni imaju nesretnu kuću, bezberičetnu kuću, jednostavno kuća strava i užas. Ma to je kada kijame tu kuće. Vatra. Vatra u kući. Baš mi neki dan reći jedan brat. Kaže, brate, kod tog i tog brata kao vatra u kući. Znaš, no, gdje su vatrogasci? Allah. Ne, važno je da ne gori u tvoje kuće, aj Bog. Allahu akbar. Aha, dobro. Oni koji se konektuju sa Allahom, slušajte sad ovo, oni se konektuju ovdje sa vačkom dženeckom koja se zove Toba. A to je vačka u dvorcu, u džennetu Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Grane te vačke su prostrate kroz svaki džennet i prostrate su na dunjaluku. Odatle dolazi nauka, znanje. I dolazi snaga imana od te vačke. Oni koji se konektuju, koji poštuju ugovor, konektovat će se sa tom vočkom zvana Tuba. Aj, molim te, sad pročitaj. Sljedeći, 29. Onima koji vjeruju i čine dobra djela, blago njima, njih čeka divno prebivalište. Jel neko rekao, njima Tuba pripada? Ne. Te. Blago li se onima koji vjeruju i rade dobra djela, njima prebivalište divno biće? A zašto? Zato što se Tuba inače znači i blago. Blago njima. A Tuba je inače. Ima jedan tefsir. Ono, tefsir u kojem inače riječi koje imaju više značenja naš i onda naš. Kaže, Tuba i vjerodostojne predaje vočka u dvorcu dženneta Rasulasa, sam gdje će on biti. Oni će se konektovati na tu vočku. A znaš šta je Rasulasa rekao? Džennetske grane
I džehennemske grane su puštene na dunjalog. Pazite se za koju ćete se granu uhoditi. Ubiri, ubiri. Plodove. Ja, kaj je dobro ovoga. Pa da nije dobro, nema lada ovoga. To je ajet koji je bio? 29. Ovdje. Dobro. 33. Ako nećeš ovo stablo, ovu voćku, onda ćeš voćku šeitanu koji će ti uljepšavati i haram. Pa ćeš majku rođenu tući. Pa će dijete tući majku. Pa Allah, Allah, evo ti voćke ove vam, ove druge. Nesigurnost, neuravnoteženost. 33. Zar Allahu koji nad svakim bdi, što god uradi, zar da njemu druge smatraju ravnim? Hajde, dalje. Reci, opište ih. Zar vi hoćete da njega učite? Hajde, onima, kao, oni koji neće da vjeruju. Onima koji neće ne vjeruju, čini se lijepim spektarenje njihovo. Čini i se lijepim spektaranje, spektakl se čini. Su prije smo ga izradili pravo. I ti šta odradio danas, Allah? Ej, biznis im postane spektaranje. Smicalica im postane biznis. Nezamisliv im je život bez smicalica. Za kakvu su se voćku uhvatili? Završi. I oni su s pravog puta zalutali. Sa uravnoteženog puta su zalutali. Šta još? A onaj koga Allah u zabludi ostavi, neće imati nikoga da ga na pravi put uputi. Dosta tala nagada. Jeste primijetili vamo jedan ajet? Hajde molite, 26. vrati se. Služi ovo. Većina, čak i muslimana, a i vjernika možda, više se obraduju dunjalku nego ajetu u trenutku. Evo sad, vidi kako smo smiju nekom ajetu. Čim znaš koji je ajet? Ej, ovaj ajet, vidi ovaj ajet. Mi radujemo se ajetu mi, braćo, sestre. A neko se obradi kad dobije nešto i pehari. Jo, naš. To, slušaj ovo sad. Vidi razlike, 26. Ko mi hoće, Allah daje u obilju i uskraćuje. Aha. Oni se raduju životu na ovome svijetu, dosta. A život... Sačka. Oni se raduju životu na ovom svijetu i svim darovima ovog svijeta. A slušaj sad vam. A život na ovome... Čekaj, lako. Vidi se da ste tek počeo čitati. Najri. Dobro, da te Allah nagada, to je želja, ljubav. Dobro. 36. Vidio, ovo je bio 26, jel? Hajde 36, prebaci. Sliši sad ovo. Neki od onih kojima smo dali knjigu... Kojima data se, knjiga, Kur'an, Tevrat, Zebur, Inđir, sve to od Allaha, slušaj. Raduju se svemu što objavljujemo tebi. Dosta. A oni se raduju onome što se od tebi objavljuje. Jo, ja, ovo, ovo. Svanom. Allah, vekvr. To je 36, jel? Aha. Dobro. A većina se naravno obično raduje stvorenom proizvodu svom ili sebi svom stylingu. Jesam li dobar? Kako ti izgleda, molim te. A vas da se faca. Hvala. Allah. A ne kaže tad, da hoće tad kazati. I pita slobno, kako izgleda, molim te, brate? E, dobro, se ovako. Hvala, slušaj ovo. Hvala velikom. Umjesto hvala velikom. Bolje reci hvala velikom, da te podsjeti. Hvala lijepa, reci hvala lijepom. Ispravi, lakše je. Nemam veze kada, joj, jesi ti styling, mak, hvala lijepom. A ti se zahvalio lijepom, koji daje lijepo. Hvala velika. Hvala velika, mama, brać. Hvala velikom. Je počeo jezik da nam miješa, nije u redu ovo. Allah, kaznite me. Ha? Pa ja. Subhanallah. Kao uzoriti primjer i dokaz za sva vremena da možete realizirati, da se ne vežete za prolazno. Je, znate, tri velike tmine, pošto ima 365 tmina i vjernici koji klanjaju pet vakata. Zapamte, tri su najveće tmine, a to je radovanje sebi, radovanje ženi, mužu, djetetu i radovanje autu, proizvodnji i tako dalje.
Tri su najveće tmine. Radost sobom, supružnikom ili djecom i stvorenim bilo čim. To su tri tmine. A primjer za to je Ibrahim a.s. kojeg je Allah dao da položi taj ispit. Da položi taj ispit. Zato je ostala samo još sura Ibrahim. Dakle, to. I time se završava danas. Opet smo malo zakostili, jel da je? Najš. Najš. Ej, da vas Allah nagradi. Ej. Svaki hajr. Hvala lijepo. To ne znači, nemojte pogrešno shvatiti, to ne znači da ne treba se zahvaljivati čovjeku. Poslanik je rekao, ko se čovjeku ne zahvali, ne zahvali se na Allah. A kad kažeš, kad kažeš, hvala ti brate, a vama znaš da on nije mogao bez Allah, onda je to dobro. Znači imate uzora koji je položio ispit i oslobodio se tmina 365, a ove tri kao dokaz da vidite. Jel da je? Šta dijete više voli dijete? Da, kurban, zakolji ga. Tamo da ga zakolji, rekao, ne treba ti, završio u redu, položio se ispit. Allahu akbar. Žena sama ostala, nema šta, nema dujanka, nema frižidera, nije pun frižider. Odu ja, pa džačiš, ljubav, nema ništa vam. Kaže, on treba već, Allah mi je rekao, Allah te rekao. Onda ne skiram se ja, ba Allah će mi dati, šta me briga. Allah, gledamo, položio ispit prema dunjalka. I isto prema sebi je položio kad je bio bačen u vatru. Oh. Ono, najviše mi volimo sebe. Sebe, pa opet sebe. A Kur'an je poslan da izvadi vjernike, ne samo vjernike, sve ljude, u suri tamo talak. Tamo kaže bukvalno vjernike da izvedi iz tmina na svjetlo. A ovdje kaže sve ljude. Jedan ajet, haj prvi. Knjigu ti objavljujemo zato da ljude voljom njihova gospodara izvedeš iz tmina na svjetlo, dosta. Na put. Dosta. Allah. Haj, na put koji? Silnoga i hvaljenoga. Postoji četiri puta od Allaha. Siratul Aziz, Siratul Sevij, Siratul Mustaqim, Siratullah. Četiri. Siratul Aziz, to ti je put u kojem se trebamo okititi sa Allahovim imenima. Onda dobijemo kao nagradu uravnotežen put Siratul Sevij. Znaš. I onda dobiješ put kojim Rasulullah se sredla vide. Allah. Siratom Mustaqim, što upućujemo stavno namaz. I onda, Siratullah. To je upravo Allahov put. Aha. Dobro. Znači, jer obično većina ljudi vole da hvale moć i vole da se hvale i da hvale to što su napravili. I zato kaže ovdje, hajde vas uputim na putu moći. Njegove. Allah, put moći. Salatul Aziz. Aha. Zato je stalna zahvala temelj. Bez zahvale njemu. Moćnom, sve sterilno. Sedam. I kad je gospodar vaš objavio, ako budete zahvalni, ja ću vam zacijelo još više dati. Čim nema, čim nam fali mnogo što, to znači nismo dovoljno zahvalni. Jer pričamo protiv braće i sestara, nismo zahvalni. I zato nam fali. Što kaže, ako ste zahvalni? Budete li nezahvalni, kazna moja doista će stroga biti. Kuš veća kazna će u tvojoj zemlji da budeš stranac, ništa gore nema. Allah. U tvojoj zemlji gdje si rođen, šef ti je lupan, nije odavde. To! Što je, neć ti! Izvalim, da sad će neko drugi. Nećeš da se Allahom zahvaljuješ, voliš da komentarišeš po kahvama, harame brata svog ili sestre. Iako je istina da si vidio i čuo taj haram, ali gdje ti je liječenje, gdje ti je briga za bratom?
Gdje ti je postepenost? Duhovno sazrijevanje. Ti koji, za koje smo dobili zadaću da ih slijedimo. Znaš šta su oni govorili? Pazi, oni su oslanjali slavno na Allaha, a mi se oslanjamo na proizvod svoj. 12. Zašto da se ne uzdamo Allaha kad nas je On putema koji idemo uputio? A čuj šta su još rekli? Ej. Dalje, nastavi. Sad. Mi ćemo doista srpljivo podnositi muke na koje nas budete stavljali. Dosta. Allah, čuj ovo je. Mi ćemo saboriti na kušnje i uvrede i muke čak na koje nas budete stavljali, ali nećemo Allaha napustiti. O, subhanallah. I te kaže onima koji se oslanjaju, ako se već oslanjaju. Završi. A oni koji se uzdaju, neka se samo Allaha uzdaju. Pa eto, ako se već uzdajete, onda zna se na koga ćete se uzdati. A ne na ono što se napravio. Na kolegu, šefa, ovo, ono. O, subhanallah. Koji je sad bio, ajde? 12. Ništa teže nema, to smo govorili u prijateljnim džuzima. Onim što imaš, ne možeš ništa da rješavaš problem. Imaš pare, a ne možeš rješavaš problem. Lakr. Dole kraj, 18. kraj, hajde. 18. Pred kraj tu, hajde. Neće moći da očekuju nikakvu nagradu za djela koja su učinili. To će teška propast. De ti jasete? Oni neće postići nikakvu korist od svega dobra koje su učinili. Jer ovo poricanje Allaha je zaista najdalje što se može zalutati. Ne mogu rješavati probleme dunjaločke sa onim što zarade. Imaš para, ali nemaš bolest riješiti. Kad nam je da rađem lijeka, dao bi 50.000, sam da skutariše tako. Evo imaš para, nemaš više problem. Allah sakrije lijek. Završeno. Allah. U neuzbiljah. Daleka je to zabluda. Završi šta je. 18. kraj. Bio je kraj. Nikako daleka koric... je. Je li čeno daleka je zabluda? Jer ovo poricanje Allaha je zaista najdalje što se može zalutati. To je to, daleka zabluda, to je to, dobro. To je bio ajet koji? 18. 18, dobro. Idemo se, prekrajili smo gotovo. Nema pravdanja. Pa ja nisam znao, nisam mogao, mene šeitan malo zaveo. Šeitanska ona braća me zavela, ovo ona. Ne, nemoj ti sa šeitanom ništa njega uvariva tuba. Ništa on nema sa tobom. Nego reci, ego moj. Ego, slušao si, ego, ništa šeitan bez tvog i mog ega ne može. Hajde, 22. I kad bude sve riješeno, šeitan će reći, Allah vam je pravo obećanje dao. A ja sam, znači, lago to šeitan. A ja sam svoje obećanja iznevjerio. Dalje. Ali ja nisam nikakve vlasti nad vama imao. Samo sam vas pozivao i vi ste mi se odazivali. Samo sam vam poruke slao. Zato neko... Korite meni, već sami sebi. Niti ja mogu vama pomoći, niti vi možete pomoći meni. Dosta, Allah. Subhanallah. 24. Budi voćka plodonosna sa čvrstim korijenima. 24. Pročitaj. Zar ne vidiš kako Allah navodi primjere? Lijepa riječ kao lijepo drvo. Korijen mu je čvrsto u zemlji, a grane prema nebu. Koja će davati plodove, 25, koja će davati plodove svakom insanu, bez obzira koji, svakog trenutka. Ono plod svoj daje u svako doba koje gospodar njegov odredi. Dosta. Allah ljudima navodi primjere da bi pouku primili. Ne dao ti Bog da budeš suha grana, besplodna, ona je inače za potpale, čim ne daje plodove. Nemoj biti grana raščupana, slomljena, razvaljena. 26. A ružna riječ je kao ružno drvo. Iščupanom drvetu s površine zemlje nema opstanka. Dosta. E, slušajte sada ovo, braću. Slušajte ovo. Zikr. Stalno spominje Allaha. Stalna toba, stalni post, stalni, sve to, ha? Stalni zikr je sredstvo, gorivo, kojim dobijamo stabilnost ovdje i tamo. Ako to nećeš, slušaj sad ovo, pripremi se 28. Ako to nećeš, onda pogledaj od ovog gdje vodiš svoju porodicu i svoj narod. Demonite. Zar ne vidiš oni koji su umjesto zahvalnosti Allahu na blagodatima nezahvalnošću uzvratili i narod svoju kuću propasti doveli? Dosta. Svoju porodicu i svoj narod u besplodnu kuću doveli. Allah. Jel vas sam tako prebio, molim te?
28. Zar ne znaš za one koji su pretpostavljali poricanje istine Allahovim blagodatima? Aha. I time pozivali svoj narod da se spusti u ono prebivalište krajnjeg očaja. Gdje pozivaš porodicu, narod, djecu, Allah? Koje, od svih poziva kojih si izabrao, Allah? Imate radne mogućnosti, solucije. Lašno na telefon, kad ono. Kaj, šta ćete, Allah? Uvijek, kad klikneš u ti, kaj, šta ćete? Hoćete izbrisati? Hoćete glavu? Šta? Šta? Piraj! Aha. Subhanallah. Koji bi to 28? Da li mi kao pojedinci molimo za svoj grad tu gdje živimo? Allah. Ha? Ko što je molio Ibrahim, ali sada? 35. A kad Ibrahim reče, gospodaru moj, učini ovaj grad bezbjednim i sačuvaj i mene i sinove moje da se klanjamo kumirima. Dosta. Slušaj. Da li upućujemo dovu za one koji nisu sa nama? I koji su protiv nas. Da li upućujemo dovu za one koji su protiv nas? Ovo je pitanje, Allah. Ko? Protiv mene. Čuj, protiv mene. A on protiv mene da ja dovu mu upućujem, jel? Ne slijediš ti Ibrahim, ali sada. Gdje molim te? Gdje molim te? 36. Odmah 36. Oni su, gospodaru moj, mnoge ljude na stranpicu naveli. Onaj ko bude mene slijedio... Šta je sa njim? Moje vjere, a onaj ko bude protiv mene ustajao... Pa ti u istinu prašaš i samilostan. Oprosti mu. Ona ko bude protiv mene, oprosti mu, jarami. A nije ono da ga vidim ko je protiv mene, samo reći ko je. Oće li prenoćit? Allah. Ili osvant. Osti ne uzubila. A klanja je obojica. Allah, akbar. Upućuješ li dovu za sebe, za sve mumine i muminke? 41. Gospodaru naš, oprosti meni i roditeljima mojim i svim vjernicima na dan kad se bude polagao račun. Allah, kurame. Ej, hajmo li te, pazi gdje se nastanjujemo. Ej, 45. Allah, mi, vidi ovo, znaš, ono, ovaj 44, pripremi se. A o ljudima je riječ. A kaže ljudi, a tu su i muslimani i vjernici, svi, ha? Da malo prelistaju svoj odnos. Kad je frka, Allah, mi, počet ću klanjati. Allah mi je poslije ove operacije 5 hađeva ću obaviti. Slijedit ću i poslanika i recite šta god treba slijedit ću. Slušaj, aj sad molite. Ti opomeni ljude danom kad će im kazna doći. Sad, kad će oni koji su se ogriješili prema sebi govoriti. Prema sebi, to znači muslimani i mu'mini vjernici. Gospodaru naš, ostavi nas još samo kratko vrijeme. Da se vrati. Odazvat ćemo se pozivu tvome. Nije rečeno odazvat ćemo. Aj, jes. Odazvat. I onda slijedit ćemo, jel? I slijed ćemo poslanike. Odavno ćemo se i slijed ćemo poslanika. Sve. Čim što kaže Allah. Zar se niste vi zaklinjali prije? A zar se prije niste zaklinjali da nećete na onaj svijet? A jeste govorili, koba, ovo je to što je, pusti to tamo, ba. On, pa ba, naplatit ćeš to na ahiretu. Nemoj mi bogati fendi, da nek mi vrati ovdje, što na ahiretu. Ja jednom rekao, sjećam se, ali bilo je cifra velika, brati, znaš, ali on uspije da ga Allah nagradi, znaš, 80.000 halali jednom bratu, znaš. Rekao ja, brate moj, 70.000 imaš na ahireti god. Kaže on, evo ruke, halal mu, bilo završio. A ovaj jedan, oko 40.000 treba jednom bratu. Ja kao, brate, 40.000 ostavi na ahiret, brate, da. Kaže on, nemoj, znaš, nemoj mi, znaš, ono. Neko bio, nemoj mi ti reći, gdje ću ja, kome, čet. A rekao, ne, tamo, ba, tamo. Reci ti, ne zove ga, nek mi vrati, para je završeno. Ej, evo, pusti ahiret, ba, daj, ovdje, jer moram kupiti auto. Već sam ga naručio, ja nemam para, mazno mi neki lopov. To je to. Evo, ako se rešava, ne ozbiljaj, tada. Obznana je svim ljudima došla, pa bujrum, šta ćeš, hoćeš biti ova vočka ili ovočka? Hoćeš za ovu vočku, se zakači za onu. A da meri koju ćeš vočku? Kraj. 52. On jedan Bog i da razumom obdareni prime pouku. Obstanak, ti, gdje ti? Ovo je poruka svim ljudima. Poruka svim ljudima. Zato neka budu u njome opomenuti i neka znaju da je on jedan i jedini Bog. I neka oni koji su obdareni oštroumnošću ovog srcu prime. Allah, amin, ja rebi, tak srcu primimo Allah, hurmetom Ramazana, dana da budemo tvoji postači. Da budemo oni koji istinski slijede praksu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahu, daj nam sabura, zadovoljstvo, razumijevanje, taktičnost u djelovanju.
oprosti nam, oprosti, oprosti. Ma kana Muhammedun aba ahadi min rijalikum, lakin rasulullah khatamun nabiyyin, kana Allah bikulli shay'in alima, sadaqallahu al-'azim al-fatiha.